Glavni arbitar na današnjem susretu je Stefan Filipović iz Jagodine, prvi pomoćnik Nemanja Todorović, dok će drugi pomoćnik biti Uroš Stojković iz Niša, četvrti sudija na današnjoj utakmici Danilo Jerinić, delegat Radin Kostelović. Evo i sastav u kojem će danas nastupiti grafičar. Golu broj 91, Aleksandar Stanković, 7, Nikola Knežević, 10, Uroš Stojčan, 16, Marko Đurić, 20, Jovan Mitrović, 23, Mirko Nikolašević, 33, Uroš Lazić, 35, Fon Fon, 44, Aleksa Jovanović, 88, Luis Ibanjezi, kapitan grafičar na današnjem meču. Glavni arbitar je upravo dao znak. Grafičar danas u tradicionalnim ljubičastim dresovima. Miličić sa loptom. Centrira Miličić u kazneni prostor. Rašković. Ostavlja, šutira, 1-0 vodi. Sloboda iz Užica, gol je postigao Uroš Ristić. Iz jedne na izgled. Ne toliko opasne situacije. Gosti stižu do rane prednosti. Zaista je trenutak u pažnji. Malo više prostora za Miloša Ristića. Opasno je sada na drugoj strani već Nikolašević. Nikolašević šutira! Gol je! Ekspresno stižu do izjednačenja fudbaleri grafičara. Sjajno se izborio za poziciju Mirko Nikolašević. Namestio se i gađao bliži ugao. Oštrom loptom po zemlji. Zakačio je tu loptu Đorđe Vukašinović, ali kaznenog prostora našeg tima. Vidjet ćemo šta mogu gosti. Da se lopta pored gola, bilo je opasno šutirao Đorđe Grišović, ali iza Banjeza. Kraj lopte dvojica futbalera, nešto bolje situacija za futbalera koji šutira desnom nogom, upravo tako Knežević, sjajan udarac Kneževića, međutim izvio se Đorđe Vukašinović i uspio nekako da zaustavi. Trenutno zauzima drugu poziciju, ali u slučaju pobjede ponovo će izbiti na prvo mjesto prve lige Srbije. Sada nedostatak komunikacije, nekoliko futbolera se našlo tamo u kaznenom prostoru, što god je tamo Knežević. Dobar centar šut Lazića, skače Kaludjerović, ali odlazi lopta pored gola. Štopera gostujućeg tima. Drugi loptu Ćurić, sada dosta prostora za kontru. Slobode, Šušnjar. I dalje Šušćar šutira. Će mi se da je neko zakačio loptu, već je. Bližimo se kraju prvog dela igre. 36. minut ističe. Prekid iz opasne pozicije. Za Slobodu, dobar centar šut, kazneni prostor. Uspevaju. Uspevaju gosti ponovo da stignu do prednosti nakon velike gužve u kazneni prostor. Lopta ka Kaludjeroviću, međutim je uspio da stignu do nje. Obori na Stojčeva, ali pušta da se igra glavni arbitar. Šušćar, i dalje Šušćar, opasto je. Velika prilika za bolu vremenu, ali gosti su uspjeli da iskoriste svoje prilike i postignu dva pogotka. Preti grafičar, međutim završi.
Ilić. Centar šut ukazani, prostor skače, Kaludjerović opasno i dalje! Neverovatna intervencija Đorđe Vukašinovića, dve odlične situacije. Prostora na leve strani za Luisa Ibanjeza. Pošto prednost glavni arbitar Šuškar. Za falu Fula. Ne deluje mi kao da je ovo bio start za direktan crveni karton. To je Šušer otravi, ali centar šut na drugo stativo, skače Kaludjerović, opasno je i dalje je opasno. Ići udarac iz ugla, iako se čini da je Miličić igrao rukom u kaznenom prostoru. Dobar centar šut. Već priliku Ibanjez još jednom da centrira. Što i čini na prvu stativu, šutirao je Jovanović. Preti gosti. Upravo Petrović sada sa loptom šutira Petrović. Dobar centar šut, ukazani prostor bio je dobro, tamo je Kaludjerović. Misterca. Dobar potez Ibanjeza. Ibanjez, šutira Ibanjez, opasno je Kaludjerović! Stiže grafičar do izjednačenja. Strelac Andrija Kaludjerović. Kaludjerović. Bilo je izuzetno blizu. Iako je lopta imala nešto čudnije u putu. Sada Knežević. Dobar centar šut Kneževića. Istrčao je Đorđe Vukašinović. Uhvatio loptu na vreme. Moglo je biti opasno. Pritiska grafičar. Greši sada David Petrović. Šuškar. Uspeva da pogodi. Ponovo dovede Gospić i tim do prednosti.
brzo izjednačenje, obzirom na to da naš tim ima igrača manje. Kaludjerović. Žuti karton dobio je jedan fudbaler. Slobode, mislim da je to bio Aleksandar Cvijet. Rezultat koji mu odgovara. Bližimo se 90. minuta utakmice. Rezultat 2-3 u korist Slobode iz Užica. Bio je prilici Lazar Mihajlović. Đurić pa Kaludjerović. I dalje Andrija Kaludjerović. Daleko ispucala Lukašinović. Dobro skače Petrović. Dosta prostora na drugoj strani za Todora Glišovića. Lopta u prostor za Kuzana Petrovića koji pogađa. Stiže Sloboda do pobjede. Grafičar je u drugom poluvremenu igrao sa igrače manje.